Poslanici predstavničkog doma parlamenta Federacije BiH usvojili su predlog trase budućeg autoputa od Sarajeva do Beograda koji ide preko Zenice, Žepča, Tuzle, Brčkog i Bijeljine, prenosi portal Kapital. Međutim, ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trnanić rekao je da vlada Srpske ne želi da razgovara o nekim drugim trasama, već samo onoj koja ide preko Pala do Višegrada i dalje na granični prelaz Vardište. To je autoput koji bi bio povezan s krakom autoputa koridora 11 koji bi bio izgrađen kroz zapadnu Srbiju preko Užica. Trnanić je naveo da je nerealno da se u ove godine ulazi u bilo kakvu priču o izgradnji puta Sarajevo-Beograd, te da s tim u vezi ništa konkretno nije video u razgovorima sa ministrima na nivou BiH i Federacije BiH.